Tokom današnjeg programa Leta na bazenu za najmlađe posetioce organizovano je takmičenje u Limbo Dance-u, kažu u Sportskom poslovnom centru Vojvodina i dodaju da ova manifestacija nema samo zabavni i rekreativni, nego i kulturni i edukativni karakter, a prvenstveno je namenjena najmlađim kupačima. Deca se prijavljuju animatoru programa, zatim učestvuju u zabavnim programima pevanja, igranja, osvajaju neke slatke nagrade od naših sponzora, a sutra već jedan program zabavnog karaktera, ali više smo brinuli o tom rekreativnom sadržaju i od 17 sati do 18 Zumba Fitness Dance, koji je svakog petka u ovom terminu na bazenu, i tu pored dece se i tekako pridruže i mame, i mi smo pozvali pripadnike i drugog pola, ne samo ženskog, jer i naravno uz muziku je dobro se lepo zabaviti. Prema njenim rečima, leto na bazenu traje koliko i sam bazen, a osmišljen je sa ciljem da animira posetioce i upotpuni njihov boravak na bazenima. Najviše u stvari se ovde nalazi način da se leto osmisli ne samo kroz kupanje i sunčanje, nego i u raznim programima, zanimljivim rekreativnim sadržajima koje ovaj bazen i pruža. Leto na bazenu je program koji ima u sebi i zabavu i kulturno i edukativno i bilo koji drugi aspekt, ako možemo tako da pogledamo, i on je namenjen kupačima i posetiocima u poslepodnevnim satima, kada se možda malo zasite od ova tri bazena koje se nalaze u kompleksu otvorenog bazena sajmišta. Osim pomenutih, za mališane će biti organizovane i likovne radionice. Bazeni na sajmištu su za građane otvoreni od 10 do 18 časova radnim danima, dok vikendom bazen radi do 19 časova. Brankov podsjeća da se od 15 časova naplaćuju poludnevne ulaznice. Prema njenim rečima, vikendom na ovim bazenima boravi između 2,5 do 3 hiljade posetilaca.